Ova godina izuzetno je važna za radnike i privredu, s obzirom da nas u ovoj godini očekuju izmene ključnih zakona. Samo neki od njih su Zakon o državnim službenicima, Zakon o privatizacijama i Zakon o radu. Da bi se privreda u Srbiji pokrenula, potrebno je da svi ovi zakoni budu doneseni i sprovedeni. Nakon toga više neće biti potrebne subvencije privredi, a Zakon o radu mora biti na dobrobit i države i radnika u privatnom, ali i državnom sektoru. Zakon o stečaju i privatizaciji, Zakon o radu i planiranju i izgradnji samo su prvi koraci ka regulatornoj reformi srpske privrede. Očekuje se da ovi zakoni budu usvojeni u Skupštini, a zatim prema najavama Ministarstva privrede dolazi i naredni korak reformi, koji bi učinio Srbiju atraktivnijom zemljom za investicije i zemlju sa boljim poslovnim ambijentom. Deo koji još uvek nedostaje što se tiče mera ekonomske politike je smanjenje nameta na rad. To i dalje ostaje ključna mera na koju insistira Ministarstvo privrede. Ponoviću, samo smanjivati potrošnju i podizati poreze ne može da dovede do fiskalne konsolidacije. Glavni motor izlaska iz krize je privredni rast. Da bi došlo do privrednog rasta, pored popravljanja poslovnog okruženja, mora da dođe i do rasterećenja privrede. Smanjenje nameta na rad je najbolja subvencija. Tako bi trebalo da bude u ovoj godini, s obzirom da ovogodišnji budžet ne predviđa subvencije, uz naznaku da će svi već potpisani ugovori o subvencijama biti ispoštovani. Ministar se osvrnuo i na Zakon o radu i neslaganja sa sindikatima povodom tog zakona. Niko nije protiv sindikata, daleko bilo, oni imaju jako važnu ulogu u društvu. Međutim, ta uloga ide ka kolektivnim ugovorima i kolektivnom pregovaranju i ona su okrenuta i ka javnom sektoru i ka srednjim i velikim privatnim preduzećima. Tako da sindikati treba da se vrate u razgovore i ponavljam, razgovore, odnosno javnu raspravu vodi Ministarstvo rada. Ministarstvo privrede tu učestvuje zato što je to kritično važno za privredni rast. Radulović je izjavio da je predloženi Zakon o radu u interesu svih zaposlenih i da neće doprineti smanjivanju plata. On je istakao da je taj zakon ključan za privredni rast i da ne može da se pravi samo za zaposlene u javnom sektoru, već mora da obuhvati sve zaposlene u Srbiji. Malu firmu, da počnete neki posao